Postoji naravno i fatalističko gledanje nekih da se, s obzirom da je ostalo manje od godinu dana do sljedećih izbora, da se ne može postići puno, budući da su stranke već krenule u kampanju. Mi u međunarodnoj zajednici to ne prihvatamo i ne vidim zašto bi građani Bosne i Hercegovine to trebali prihvatiti. Budući da je još godinu dana ostala do općih izbora, vladajuće institucije i stranke trebaju sada da urade svoj posao. Međunarodna zajednica neće to učiniti za njim. Delegacije su također čule izlaganje predsjedavajućeg Centralne izborne komisije o tome šta je potrebno učiniti kako bi u oktobru 2014. godine bili održani izbori. U ovom kontekstu Upravni odbor PIK-a je pozvao da se što prije i u punoj koordinaciji sa Centralnom izbornom komisijom usvoje neophodne promjene člana 9.3 izbornog zakona BiH. To je hitno jer će taj amandman omogućiti Centralnoj izbornoj komisiji da pripremi i provede izbore. Ovo pitanje ne treba vezati za druge amandmane na izborni zakon jer je riječ o kvalitativno različitom pitanju. Upravni odbor PIK-a je još jednom ponovio svoju punu podršku nezavisnom i profesionalnom pravosudnom sistemu na svim nivoima Bosne i Hercegovine. Pokušaj vršenja političkog pritiska i uticaja na ove institucije su neprihvatljivi. Upravni odbor PIK-a je izrazio posebnu zabrinost zbog neprekidnih nastojanja da se ugrozi autoritet državnih pravosudnih institucija. Pravda i odgovornost za ratne zločine i genocid predstavljaju osnovne elemente procesa pomirenja za žrtve i naroda u Bosni i Hercegovini. Stoga odluka Europskog suda za ljudska prava u predmetu Maktuf Tamjanović i njen uticaj na sudsko procesuiranje ovih užasnih zločina se ne smije zloupotrebljivati u političke svrhe.